put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledalci. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, koji važi za jednog od najozbiljnijih kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine ispred stranke Demokratske akcije, sinoć je u našem centralnom dnevniku uzburkao javnost izjavom da bi mogao odustati od kandidature. Njegove argumente da se kroz stranku provlače procedure koje bi mogle oslabiti SDA, ali i samog kandidata, ne dijele stranačke kolege. Podsjetimo, SDA odlučila da kandidat za državno predsjedništvo bude izabran na konvenciji stranke, s tim da prije toga sve opštinske organizacije predlože najviše 3 kandidata. Nakon odluke SDA da se kandidat za člana predsjedništva BiH izabere na konvenciji stranke, u dnevniku TV1, jedan od glavnih favorita, najavio povlačenje. Vrlo blizu sam odluci da na neki način uopće ne budem kandidat na samoj listi potencijalnih kandidata stranke Demokratske akcije. Izjavu Zvizdića za TV1 ubrzo je prenijela većina medija, a njegov stav iznenadio je stranačke kolege. Obično to se na stranačkim organima saopći, iznenađenje je u tom smislu da se zato čuje putem medija. Gospodin Zvizdić je zaista referentan kandidat kao predsjedavajući vijeća ministara, kao čovjek koji ima svoj politički background u stranci Demokratske akcije. Nadam se da će ostati u proceduri do kraja. Da je Zvizdić kredibilan, javno je potvrdio i predsjednik SDA Bakir Izetbegović, nominujući ga za kandidata, zajedno sa Šefikom Džaferovićem i Safetom Softićem. Odustajanje od ranije prakse da organi stranke predlože kandidata različito se tumače. Procedure koje su najavljene po meni nisu dovoljno efikasne. Ja mislim da one slabe neophodno jedinstvo stranke Demokratske akcije i slabe ukupan kapacitet kandidata. Ja mislim suprotno. Mislim da je dobro da se ljudi unutar SDA pitaju o ovom važnom pitanju. Vjerujem da će taj proces koji je prvi put u stranci Demokratske akcije rezultirati dobrim rezultatom. Postoje indicije da se Zvizdić povlači jer se iza navodne demokratizacije stranke krije pokušaj da se za kandidata izabere supruga predsjednika SDA Sebija Izetbegović. Naši izvori govore i o tajnom dogovoru SDA i SBB-a da obje stranke kandiduju žene, a učestale tribine asocijacija žena na kojima se pojavljivala Sebija Izetbegović pokazuju da ambicija, bar lična, postoji. Očevici tvrde, sve je presjekao sam predsjednik, bar kada je riječ o tribinama. Sebija se do konvencije neće na njima pojavljivati. Sve su opcije otvorene. Koga će teren još predložiti, ali evo, kao što sam kazao, ja smatram da tu nema više od 2-3 imena. Ne može svako ponijeti, da kažemo, taj dio odgovornosti da bude kandidat ispred SDA za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. To može najviše biti još jedan ili dva kandidata. Gospođa Sebija Izetbegović je već ranije kazala da nije kandidat za tu poziciju. Predsjednik stranke je kazao da ona nije kandidat za tu poziciju. Ne znam šta bismo više od toga mogli uraditi. Moj je dojam da unutar SDA u ovom trenutku su 3 kandidata. Sumnja ostaje, jer način izbora kandidata na konvenciji nije do kraja usaglašen, a postoje unutar SDA visoko pozicionirani kadrovi koji smatraju da će izbori proteći u nedemokratskoj atmosferi. Kažu, takav je bio i zadnji kongres. Problematizira se i činjenica o velikom broju povjereništava i nedostatku snage baze da se odupre volji užeg rukovodstva. Tako Krajina vjerovatno neće imati kandidata. Nije realno, ja mislim da će organi stranke Demokratske akcije odrediti ko će biti, da će to spraviti kroz organe stranke. Zvanično, konvencija je kompromis, jer nije bilo volje da se kandidat bira anketom za koju su već bili onštapani listići. U svemu je, kažu, učestvovao i Denis Zvizdić. Učestvovao je na sjednicama i kolegija stranke, predsjedništva stranke na kojima smo razgovarali kako, na koji način da se uključi što je moguće veći broj naših aktivista sa terena, da bismo dobili prijedlog onog kandidata za koga teren procjenjuje da je i najkvalitetniji i da bi mogao pobijediti na predstojećim općim izborima za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Očigledno, u SDA će biti burno do 26. maja. Vremena nema puno, a pitanje je samo koliko je ko spreman rizikovati.